2023. otvoreno prvenstvo grada Tuzle u gađanju glinenih golubova disciplina trap održano je danas u povodu 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle u Drugom svjetskom ratu na Staroj Majevici. Muhamed Dedić, član lovačkog društva Tuzla, predsjednik komisije za lovno streljaštvo. I ovdje smo došli da na jedan turnir kojim prisustvuju strelci iz Orašja, Bijeljine, Janje, Gradašca, Gračance, Lukavca i tako. Imamo otprilike 10 ekipa, 20 nešto strelaca. Turnir u gađanju glinenih golubova sjajna je tradicija lovačkog društva Tuzla, istakao je Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Gađanje glinenih golubovima je olimpijski sport i on je dobra prilika. Ako bismo više uložili u taj sport, mogli bismo brzo imati olimpijce. A nije lako imati olimpijce. Drago mi je što ovo organizuje za 2. oktobar, dan kad je Tuzla postala najveći oslobođeni grad u Evropi, u to doba porobljenoj od Hitlera. Drago mi je što ovo udruženje lovaca radi efikasno, što je objekat lovačke kuće sve bolji, njegova okolina i ovo postaje izletište građana Tuzle, i što sam u komunikaciji s njima došao do zaključka da bi trebalo ovo urbanistički urediti. Ovo je sjeverna padina, sjeverni granica Tuzle. I zato sam išao sa prijedlogom na vijeće zoning plana Stara Majevica, Zeleni kamen. Jer vidim da interes građana raste i dobro je da to urbanistički uredimo i da ljudi ovdje mogu dobiti građevinske dozvole i da se ne stvori u eventualnoj divljoj gradnji nered. Ovo će biti jako važno. Mi smo završili na Ilinčici, planiramo otvorenje, ukoliko nam to otvorenje dovršenog projekta Ilinčice ne omete kiša, svečano otvorenje. Dakle, to je južni dio Tuzle. E sad idemo malo u planine, na sjeverni dio Tuzle, na Staru Majevicu ovdje i nedaleko odavde, isto u sjevernom dijelu Tuzle, Zeleni kamen, idemo na to mjesto za izletnicima, za lovcima, za planinarima, a evo i prilike da ljudi ovdje ulože nešto više, jer se od Brčanske Malte evo, nalaze 20 minuta vožnje autom i mislim da će to doprinijeti kvalitetnijem životu građana, ali i boljoj turističkoj ponudi Tuzle. Takmičenje je organizovano ekipno i pojedinačno, veterani, seniori i juniori do 21 godine.